Vi ste ovdje gubitnici, jer samo ja ovdje umem lepo da crtam. Jel vam jasno? Hej, gdje ste? Ne vidim vas. Hej! Da, tako će tvoj crtač sigurno biti genijalan. Evo, uzmi svoje naočare. Jo, mislila sam da slikam baš lijepo. To je to. Pokažite šta ste nacrtali. Jess, to je užasno. Kao da si prosula boju. Veci, šta je to? Kao da si crtala govno, a ne oko. Bella, bravo. Izgleda super. Hvala puno. Znači možeš da uzmeš žele oko jer si pobedila. You win! Samo ga uhvati. Izvoli. Hvatam. Jao. Da, baš lepo hvata.